Oggi, stabilo, stabilo. Sì, ho passato. Yes. Oggi, jesi ti opasna kuca? Jesi. Dobro. Da te se čuvam. Da, dobro. Ti si opasniji od Badija? Jesi? Dobro, dobro. Jesi besan? Ogi, jesi besan? Jesi besan? Jeli? Ogi, gde si? Jesi ti besna kuca? Jeli, Ogi? Jesi besan? Jesi besan? Jesi besan? Jesi besan baš? Jesi? Da, besan si. A što si besan? Što si besan? Ogi. Desi, Ogi. Desi. Mrevo mala, desi. Desi.